otišla, počela se. Predlog rješenja o davanju saglasnosti na izvršnom radu za radnu 2022-2023. godinu i godišnji plan rada za radnu 2023-2024. godinu predškolske ustanove Radost Čajetina. Predlog rješenja o davanju saglasnosti na izmjene financijskog plana komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Čajetina za 2023. godinu. Predlog odluke o izmjeni dopune odluke o komunalnom uređenju opštine Čajetina. Predlog odluke o izmjeni dopune odluke o građevinskom zemljištu. Predlog rješenja o imenovanju školskih odbora u osnovnim i srednjoj školi. Predlog rješenja o imenovanju članova opštinskog savjeta roditelja opštine Čajetina. Predlog rješenja o izmjeni rješenja o imenovanju predsjednika i članova komisije za planove opštine Čajetina. Predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Čajetina neposrednom pogodbom privrednom društvu 60 za proizvodnju i promet ZIP Univerzal d.o. iz Lužica. Predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Čajetina neposrednom pogodbom Gredeljević Radovan iz Čajetine. Predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Čajetina neposrednom pogodbom privrednom društvu Onix d.o. iz Čajetine i Semeunović Dušanki iz Lužica. Predlog odluke o konstituisanju prava stvarne službenosti. Predlog odluke o ukidanju svojstvene kategoričnog puta kao dobra u opštoj upotrebi na delu katastarske parcele broj 4048/3 kao Šljivovica. Predlog odluke o raspisivanju javnog oglasa za otuđenje građevinskog zemljišta prikupljenih pismenih ponuda. Predlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora LD Engineering 011 BGDO Beograd. Predlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora Lux Investment d.o. Beograd. Predlog odluke o uređenju građevinskog zemljišta sredstvima investitora Stan Projekt d.o. Beograd i MM Invest Group d.o. Beograd. Predlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora privrednog društva Stan Projekt d.o. Beograd. Predlog odluke o dopuni odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora privrednog društva Stan Projekt d.o. i Jović Milana iz Beograda. Predlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora Radoja Bojovića iz Krive Reke. I ako se slažete, imamo još dve tačke koje ste dobili sada u dopuni materijala. To je predlog rješenja o otuđenju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čajetina neposrednom pogodbom radi formiranja građevinske parcele u postupku ozakonjenja objekta Ačimović Milani iz Krive Reke. I predlog odluke o otuđenju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čajetina i pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čajetina neposrednom pogodbom radi ispravke granica katastarskih parcela Vukićić Branki iz Novog Beograda. Tako da bi tačka 25 bila odbornička pitanja i tačka 26 razne. Da li imate nekih predloga za izmjene ili dopune dnevnog reda? Ako ne, stavljam predloženi dnevni red sa ove dve tačke koje su dodate na usvajanje. Da li imate protiv? Uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Prelazimo na tačku dnevnog reda, razmatranje usvajanja zapisnika sa 37. sednice Skupštine opštine. Da li imate neki primjedbi na zapisnik? Ako ne, stavljam na glasanje zapisnik sa 37. sednice Skupštine. Da li imate protiv? Uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, predlog odluke o donošenju izmjena i dopuna plana detaljne regulacije za izgradnju gondole na Zlatiboru. Kratko obrazloženje će dati Stefan Ivanović, glavni redaktor ili obrađivač ili uređivač. Kratko obrazloženje. Dobar dan. U maju ove godine donijeli smo odluku da se pristupi izmjeni i dopuni plana detaljne regulacije za izgradnju gondola na Zlatiboru. Izmjena se odnosi samo na dio oko početne stanice gondole, na usklađivanje faktičkog stanja na terenu sa planskim rješenjima. U pitanju je saobraćajnica koja je već izgrađena, u pitanju je javna garaža koja je u izgradnji i upravna zgrada preduzeća Gold Gondola koje obuhvata i uređenje partera oko ove zgrade. Pošto su manje izmjene u pitanju, rađeno je po proceduri skraćenog postupka, znači javni uvid od 15 dana, nije bilo primjedbi i to je to. Zahvaljujem. Znači još na raspravu. Ako se niko ne javlja
glasanje prijedlog ove odluke. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Prijedlog rješenja o davanju saglasnosti na izvještaj o radu za radnu 2022-2023. godinu i godišnji plan rada za radnu 2023-2024. godinu predškolske ustanove Rado Čajetina, direktor Jelena Butrišinović. Dobar dan svima. Pred vama je, u stvari ne znam šta ste od materijala dobili, ali u svakom slučaju samo ću ukratko nekoliko rečenica reći o onome šta smo radili i onome čime ćemo se baviti u predstojećoj godini. Važno je se kaže da smo godinu završili sa 698 djece predškolskog uzrasta, što je kako kažem, zavidan broj djece s obzirom na broj stanovnika. Gotovo sva djeca predškolskog uzrasta su uključena u vrtić i u predškolske programe. Imali smo prošle godine 34 vaspitne grupe. Ovu godinu krećemo sa 35 vaspitnih grupa i otprilike planiramo da do kraja godine kroz vrtić prođe 780 djece. To je stvarno veliki broj. Postojeći kapaciteti u 8 objekata, 2 praktično dva namenska i 6 izdvojenih odeljenja, zadovoljavaju naše potrebe. Jedino na Zlatiboru je potrebno proširiti te kapacitete i mi smo prošle godine započeli proširenje tih kapaciteta. Imamo neke formalne probleme, zastoj oko toga, ali nadam se da ćemo u sljedećoj godini to nastaviti i da će vrtić u toku sljedeće godine moći da funkcioniše na način na koji je to, kako da kažem, poželjno. Što se tiče vrtića postojećih po selima, tu imamo otprilike tu, kako da kažem, održivost valjanu, osim u Rožanstvu gdje imamo pad broja djece. Malo smo zabrinuti oko tog Rožanstva, šta će se desiti, ali nadam se da ćemo uspjeti iz toga da se izvučemo na najbolji način. Što se tiče Sirogojna, tu imamo više nekih šansi i prilika da proširimo kapacitete u toku sljedeće godine budžetske. Vidjet ćemo koji od tih šansi ćemo iskoristiti, pošto je tamo prostor u Sirogojnu je otprilike kako da kažem, skučeniji. Započeli smo s tom jednom učionicom i imamo konstantno oko 25 djece koja borave u tom prostoru i zaista bi bilo dobro, korisno da taj prostor proširimo. Nadam se da ćemo u tome uspjeti, bilo preko ministarstva, bilo preko, pomozite mi reći, Agencije za javna ulaganja, jer su oni nešto u nekim pregovorima sa školom da adaptiraju cijelu školu, pa i u okviru škole, dakle taj vrtićki prostor, ili sa Fondacijom Novak Đoković. U svakom slučaju neko od tih prilika ćemo iskoristiti i napraviti taj prostor po standardima i normativima. Eto, to je otprilike nešto što sam ja smatrala da je važno ovdje se kaže. Ako imate nekih pitanja za mene, ja sam tu na raspolaganju i hvala vam. Zahvaljujem i ja sam raspravu. Ako se niko ne javlja za red, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog rješenja o davanju saglasnosti na izvještaj o radu i godišnji plan rada predškolske ustanove Rado Čajetina. Zahvaljujem. Glasno. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Prijedlog rješenja o davanju saglasnosti na izmjene financijskog plana komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Čajetina za 2024. godinu. Prva izmjena predstavlja predsjedniče Branka Četić će dati uvodno predloženje. Dobar dan svima. Znači, izmjena programa poslovanja za komunalno javno preduzeće Zlatibor
rađena je na bazi procene i potreba i sagledavanja potreba do kraja godine. Izvršili smo korekciju pojedinih pozicija prihoda i rashoda. Planom je predviđena korekcija, tako da je predviđeno ukupno povećanje i prihoda i rashoda za 22 miliona. Pojedine pozicije rashoda su povećanje, obim i procenat povećanja može se vidjeti iz ovih pregleda koje ste dobili. Znači, uglavnom povećani su troškovi za sitnog inventara i autoguma, troškovi održavanja, amortizacije, da ne nabrajam. Kod prihoda akcenat je na povećanju prihoda od parkinga. Znači, programom smo predvideli i povećanje broja zaposlenih, kako je to predviđeno programom za 23. sa 192 na 210 u skladu sa saglasnosti komisije koju smo dobili za povećanje broja zaposlenih zbog povećanog obima posla. Dalje, program poslovanja za 23. godinu je planirana nabavka kamiona Kipera za potrebe finansiranja. Postupak javne nabavke je već u toku da bi izvršili plaćanje obaveze prema dobavljačima. Preduzeće planira da se zaduži za 24 miliona kod banke po kreditu dugoročnom. Po tim dugoročnim kreditima dobijamo i grantove, tako da su oni u principu beskamatni. Znači, po ovoj izmeni, predviđenoj izmeni i povećanju ukupnih prihoda i rashoda, ukupni prihodi bi iznosili planom 867 miliona i ukupni rashodi 863 miliona. To je suština, znači koliko rastu nominalno, procentualno pojedini prihodi i rashodi, ja mogu da čitam, ali mislim da ne je potrebno. Ukoliko je potrebno neko dodatno obrazloženje, tu sam. I hvala vam. Toliko. Zahvaljujem. I otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog rješenja o davanju saglasnosti na izmjene financijskog plana komunalnog javnog poduzeća. Protiv? Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, predlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o komunalnom uređenju opštine Čajetina. Sekretar Skupštine će zahtijevati. Vidjeli ste materijala, ovdje se menja samo jedan član i to 98. On je i ranije i sada regulisao pitanje postavljanja septičkih jama, uslove, kontrolu i tako dalje. Znači, pojavila nam se jedna novina da mnogo ljudi, pre svega koji imaju vikendice i legalizuju to na Vodicama, u Ribnicama, žele da postave novu vrstu septičke jame koja se zove bio jama i ovom odlukom izlazimo u susret, odnosno dajemo mogućnost da i u samoj odluci se reguliše način njenog postavljanja. Suština je ista, osim što su te jame mnogo bolje i kvalitetnije, tako da težimo da u budućnosti svi postave takvu vrstu jama, jer su one nepropusne, jer iz njih izlazi čista voda koja služi za zalivanje dvorišta, zalivanje voća i cveća, tako da su potpuno bezbedne, sastoje se od tih plastičnih buradi i određenih uređaja. Za sada je ta cena, negde kažem, u zavisnosti od potreba domaćinstva od 3 do 5 hiljada evra, kasnije će vjerovatno padati. Nama je cilj da ceo taj deo gore rešimo postavljanjem tih i takvih jama. U tom smislu je odluka i napravljena, jedan samo stav je dole menjan, nekad smo imali ta udaljenja i veličinu te jame koje je trebalo praviti, a sad smo samo u zadnjem stavu rekli da će septičke jame se dimenzionirati prema kapacitetu otpadnih voda, a u skladu sve sa tehničkim uslovima komunalnog. Nekad smo određivali kubikažu,
sad mora da izađe komunalno, da izradi tehničke uslove i znači to će varirati od zavisnosti od samog objekta. Vodu, ja. Svi su pijeni. Zahvaljujem i otvaram raspravu. Ako se ne javlja za riječ, zaključujem raspravu, stavljam prijedlog odluke na glasanje. 24 glasno. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, to je prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o građevinskom sektoru. Pa vidjeli ste, ovu odluku smo donijeli pre 5-6 mjeseci i tad smo rekli da će ona kroz primjenu morati da pretrpi određene izmjene, sitnije ili krupnije. Uglavnom, sve izmjene ove nabrojane počev od člana 14 da je stajala odluka, a sada piše rješenje, pa do, na primjer, sljedeće koje je rečeno da će, ne znam, investitori biti obveznici plaćanja, sad piše da je to u skladu s pozitivnim propisima, pa u članu 2 sitna izmjena, nekad pisalo 30 dana od dana donošenja rješenja, treba da stoji 15. I ovim ostala 2-3 člana, to da će ta komisija za raspolaganje građevinskim zemljištima tešnje sarađivati s opštinskom upravom i da će preko faktički opštinske uprave dolaziti materijal za opštinsko veće i skupštinu. I svuda je ubačeno to, znači komisija preko opštinske uprave. To su neke novine, to su neke sitne stvari koje smo rešili. Ovdje u članu 4 smo rešili pitanje sticanja i kada donosimo rješenje na skupštini o službenostima, ta će tačka biti na dnevnom redu pa ću vam objasniti. A najvažnija izmjena se odnosi ovdje na zadnjoj strani u članu 6, gdje menjamo jedan član. Podsjećam vas da smo ovu odluku, odnosno samo taj neki zaključak, donosili i upućivali urbanizmu. Radi se o situaciji, znači kada su planom, kao što smo sad skoro ga doneli, površine javne namene saobraćajnice, planirane važećim dokumentom, da će ostati sastavni deo površina ostalih namena, odnosno građevinske parcele planom predviđenih saobraćajne infrastrukture, uz obavezu poštovanja planom predviđene zone gradnje. Ostala pravila primjenjuju se za parcelu u celini. U trenutku realizacije planom predviđene saobraćajne infrastrukture, odnosno izdvajanja iste iz osnovne parcele, poštovat će se pravila iz stava 1 ovog člana, da se planska pravila primjenjuju na površinu osnovne parcele. U ovim situacijama, u trenutku pribavljanja predviđenih javnih saobraćajnica, iste će se pribavljati u javnu svojinu opštine bez naknade. Na srpskom rečeno, znači prostorni plan ili plan generalne regulacije zakačio je određene parcele, plan je zakačio izgradnjom saobraćajnica, mnogi investitori nisu htjeli, a i nama je mnogo povoljnije da ulazimo u postupak eksproprijacije, da izuzimamo taj deo zemljišta i da im plaćamo, pa smo došli na neko zajedničko pravilo koje bi bilo u ovoj odluci, da te površine saobraćajnica zanemarimo u trenutku davanja koeficijenta. Radi se znači o drugoj, trećoj, četvrtoj zoni, retki su slučaje, evo i cece, da bi to kačenje parcela bilo možda u prvoj. Tako da oni bi dobili koeficijent kao da nisu opterećeni tim prolazom plana, ali bi mogli da grade naravno samo u onoj zoni gde nije prošao planski put. Kasnije mi bi tu saobraćajnicu, pošto smo je već izašli malo više u susret, tu saobraćajnicu pribavljali u javnu svojinu opštine i to bez naknade. Eto, to su neke izmene, kažem, ova jedna malo ozbiljnija, a ovo ostalo tehničke prirode, tako da kažem vam, ovo smo izmenu pokušavali pre 5-6 mjeseci kroz neki zaključak da sprovedemo preko urbanizma. Smatrali smo da je to najbolje uraditi kroz odluku o građevinskom zemljištu. Zahvaljujem i otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za riječ, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog odluke i dopune odluke o građevinskom
sljedeću točku dnevnog reda prijedlog rješenja o imenovanju školskih odbora u osnovnim i srednjim školama. Ovdje imate obrazloženje dovoda je dijete Branke Kuzelje završilo školovanje, interno pravo srednje ugostiteljske škole, da u školski odbor kao predstavnika roditelja imenuje Jovan Golubović. To je nešto što mi samo potvrđujemo. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje prijedlog rješenja. Zahvaljujem. Sljedeća tačka prijedlog rješenja o imenovanju članova općinskog savjeta roditelja općine Čajetina. Ovdje iskreno da kažem da smo i mi školu malo zatajili, vjerovatno svi u Srbiji u ono jedno vreme kad je bila korona. Postoji zakonska obaveza da svaka ustanova, tu se računa i vrtići i ove obrazovne, imenuje po 2 lica iz savjeta roditelja koji bi činili taj takozvani lokalni savjet roditelja opštine Čajetina. Sada smo ove godine prikupili njihove predloge, dostavili su skupštini, tako da ove godine ponovo imenujemo taj savjet. Nadam se da će imati što manje posla. Da li se neko javlja za riječ? Ako ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog rješenja o imenovanju članova općinskog savjeta roditelja opštine Čajetina. Protiv? Suzdržan? Ne. Sljedeća tačka prijedlog rješenja o izmjeni rješenja o imenovanju predsjednika i članova komisije za planove opštine Čajetina. Pa ovdje je predlog, pošto je Željko Pavlović i ko zna imenovan za šefa, odnosno načelnika urbanizma u opštini Čajetina, opštinskoj upravi, da je praksa bila da kao takav treba da bude član komisije za planove i to je predloženo da bude umjesto Milice Stamatović. Otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za riječ, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog ovog rješenja. Protiv? Suzdržan? Ne. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, to je prijedlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Čajetina neposrednom pogodbom privrednom društvom preduzeće za proizvodnju i promet ZIS Univerzal d.o. iz Ulične. Sekretar će dati obrazloženje za ovu i naredne 2 točke. Znate za ovo ZIS Univerzal preduzeće na Beloj zemlji koje čime se bavi, znači oni na Zlatiboru su tražili zahtjevom, uradili projekat, ovo je predmet, ovaj ovdje truba. Evo vam ovdje piše da ta površina je 108 metara kvadratnih, sama taj predmet dokupa nalazi se u ulici Vojvođanskoj, znači 100 metara, 108 metara po pribavljenoj cijeni uprave prihoda iznosi 3.780.000 dinara. Sve postupak je završen, saglasnost pravobranioca i ostalo. Tačka 12, Grdeljević u Čaj, to je ovo što smo pričali, a tačka 12 je Grdeljević u Čajetini koji dokupljuje deo parcele u površini od 44 i od 7 metara kvadratnih. Na crtežu vidite ovaj deo parcele veći 44, ovdje gore se nalazi deo parcele od 7 metara kvadratnih, tako da će mu ovo biti novo formirana parcela u tržnom centru Čajetina, određena je cena, iznosi 346.800. 13. tačka, tržni centar tržni centar Zlatibor, Onyx, preduzeće, privredno društvo iz Čajetine. Znate, onaj prvi pa drugi objekat ovdje na šetalištu Simeunović pa Onyx, to je znači, radi se o dokupu Simeunovića i Dušanke i Onyxa, Simeunović, Dušanke i Onyxa, oni dokupljuju po 1/2 i to tako što će dokupiti 40 metara kvadratnih
koji imate ovdje na slici, na prikazu, evo ga ovdje. To je površina od koja bi se po cijeni uprave prihoda koju ću vam sad reći, to je 130.000 dinara, znači ovih 40 metara kvadratnih koji se vrši dokup će koštati 5.200.000 dinara. Ono što moram da vam kažem, da ćemo ovdje u dispozitiv rješenja posle tačke 1 dopisati da je na predmetnom delu parcele podnosioci zahtjeva će se upisati kao suvlasnici sa 1/2, što su i oni izjavili na samom uzimanju izjava pre izrade ovog rješenja. Znači, cena je 130.000, ovu površinu 5.200.000. 14. tačka, a ja slušam. Zahvaljujem sekretaru i otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini Oksen Čak neposrednom pogodom preduzeću Zimko Univerzal d.o.o. Da li je neko protiv? Uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Otvaram raspravu po sljedećoj tački dnevnog reda. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini Opštine Čajetina neposrednom pogodom predviđenih zgrada Žanih iz Čajetina. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne. Otvaram raspravu po sljedećoj tački dnevnog reda. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini Privredno društvo Oniks iz Čajetina i Simeunović Dušanki iz Užica. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne. Hvala. Prelazimo na sljedeću tačku reda, predlog odluke o konstituisanju prava stvarne službenosti. Malo pre smo rekli kroz onu odluku o građevinskom zemljištu da smo izmenili, pa malo smo definisali da ćemo te službenosti raditi u skladu s odlukom. Tamo ima nekoliko članova koji regulišu način ustanovljavanja stvarnih službenosti. Radi se o, moraš doći na tačku 14. Radi se o tome da su ljudi, evo ovdje parcele koju smo prodali prošli put na oglasu. Hoću da kažem da znaju, tu je i načelnica i šef urbanizma. Ova parcela kad je bila na oglasu, u oglasu je pisalo da je mora imati obezbeđen pristupni put. Kad smo raspisali oglas, bio je ovdje put kojima se godinama prolazilo neasfaltirani, ne znam zašto se nije rešilo, tražili su od imovinske službe i mi smo radili da ovdje ustanovimo službenost. Tvrdim da pred svaki oglas mora biti određen pristup, pa tek onda biti oglas raspisan. Zato kažem, ova parcela čekala je gradnju zbog rješavanja ovog pitanja danas. Na kraju smo ovo rešili, ustanovili službenost koja će služiti ovoj parceli, našoj koju smo prodati, ovo je ovdje i vjerovatno ovo je ovdje. Znači, službenost se ustanovljava pre svega zbog parcele koju smo prodali na oglasu. Zahvaljujem i otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam predlog odluke o konstituisanju prava stvarne službenosti na glasanje. 21, da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne. Prelazimo na sljedeću tačku, predlog odluke o ukidanju svojstva nekategorizanog puta kao dobra u opštoj upotrebi na delu katastarske parcele broj 5048/3 Čaošlje. Ovu smo tačku jednom imali na dnevnom redu, sad je njena dopuna praktički. Ovo je asfaltni put koji se koristi u Šljivovici. Ovaj je ovdje napušteni put koji se ne koristi. Prošli put smo rešili pitanje baš ovdje do ove raskrsnice i do ove tačke. Sad rešavamo nastavak. Taj nastavak se nalazi ovdje u prvom delu,
nastavak ovdje skroz do gore. Jedan deo ima, koliko se sjećam, 340 metara kvadratnih, 370, a drugi deo je 417. Ovo ovdje, znači sad sve, bit će u katastru brisano kao put, pa se poslije toga rešavati druge stvari ako bude bilo. Zahvaljujem još na raspravu. Ako se ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog odluke o ukidanju svojstva nekategorisanog kampa. Da li je neko protiv? Uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću tačku, prijedlog odluke o raspisivanju javnog oglasa za otuđenje građevinskog zemljišta prikupljenim pismenih ponuda. Osjećam vas, rekli smo na odborničkom da 1. novembra nam se završava oglas za one parcele ranije što smo raspisali, to nema veze s ovim. Mi danas donosimo odluku o novom javnom oglasu na kome će biti samo jedna jedina parcela. Parcela je ovo ovdje crveno. Ako bi želi da se orijentišete, evo ga jezero, evo ovdje Kongresnog centra Srbije, evo ovdje Čigote. Znači parcela je ovdje, ona ima ukupnu površinu koje bliže možda će vidjeti 7813 metara, znači 78 ari. Ona ovdje je bila jedna velika parcela i trenutno je urađen je ovdje elaborat i poslat je u katastar da se sprovede. Ova parcela će biti ne deo 4571/93, nego će dobiti novi broj. 99% će ostati ova površina, sigurno pošto će katastar to potvrditi i ona će ići na oglas kao jedina, ali da vam kad drugo kažem da je za njenu cenu po metru kvadratnom uprava prihoda procenila na 75.000 dinara. Znači 75.000 dinara puta, ako smo dobro izračunali, 7.813 čini početnu cenu od, to nemate u materijalu, 585.975.000 dinara. Zahvaljujem. Staru i otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog odluke o raspisivanju javnog oglasa za otuđenje građevinskog zemljišta. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Prijedlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstva investitora LD Inženjering 011 GDO Beograd. Milana Slarević će dati obrazloženje za ovu i narednih 5 tačaka. Poštovani predsjedniče opštine, zamjeniče, predsjedniče skupštine, zamjeniče, uvaženo predsjedništvo, poštovani odbornici, prisutni mediji. U materijalu bi trebalo da ste dobili 4 nove odluke, jednu izmenu i jednu dopunu odluke. Pa ću ja to obrazložiti, ćemo glasamo o svim tačkama pojedinačno. Tačka 17 predviđa, ova odluka predviđa nabavku materijala od kamene drobine i kamenog agregata različitih granulacija, kao i nabavku betona u vrednosti od 30 miliona i nabavku asfalta raznih tipova u vrednosti 25 miliona. Investitor je LD Inženjering iz Beograda, koji gradi na katastarskoj parceli 4553/5 kod Čajetina i koji ima obračun za uređenje građevinskog zemljišta 55.190.000. Tačka 18 predviđa stavljanje van snage odluke Skupštine opštine Čajetina od 22. juna 2023. godine kojom je predviđeno izvođenje radova na rekonstrukciju, odnosno proširenju mosta u ulici Miladina Pećinara kod zgrade policije, kao i nabavku asfalta raznih marki za potrebe komunalnog i javnog preduzeća, a zbog odustajanja investitora ALK nekretnine od zaključenja ugovora, poslove
predviđene prethodnom odlukom će se dodeliti LUS Investment investitoru iz Beograda koji gradi objekat na kat parceli 7472 i kome je obračun u toku. U ovu odluku se uvrštavaju još jedan deo poslova, to je pristupni put ka kružnom toku kod Olimpa koji iznosi 3.986.000, što u zbiru ove odluke iznosi 31.446.000 dinara. Tačka 19. Ovom odlukom se predviđa izvođenje radova na izgradnji dela ulice od restorana Park do restorana Miris Dunja. Ulica u dužini od 270 metara biće širine 6 metara sa trotoarom od 1,5 m. Finansiranje radova će izvesti Stank Projekt i MNM Invest Group iz Beograda koji grade objekat na kat parceli 4487/11 i za koji je urađen obračun za građevinsko uređenje zemljišta na iznos od 23.725.000. A na osnovu overenog predmera i predračuna vrednost radova ove ulice iznosi 12.822.000. Razlika će se uplatiti u budžet opštine. Tačka 20. Ovom odlukom je predviđena dopuna odluke investitora Stank Projekt broj 02-56 od 25. avgusta 2022. godine kojim je predviđeno finansiranje radova na rekonstrukciji ulice Caldov put u naselju Potoci. Dopuna odluka se sastoji u višku radova, nepredviđenim radovima, kao i razlika u ceni. Višak radova iznosi 17.880.000, nepredviđeni radovi ogledaju se u izradi kišne kanalizacije koja nije bila u prvobitnom planu u iznosu od 14.619.000, kao i razlika u ceni za deo ugovorenih radova u iznosu od 9.565.000. Ukupan zbir navedenih radova će sada iznositi 162.626.000. Tačka 21. Ovom odlukom se predviđa izvođenje radova na izgradnji parking prostora za putnička vozila sa izvodom atmosferske kanalizacije na lokaciji stambeno-poslovnog objekta Kalman, koji će se finansirati sredstvima investitora Stan Projekt. Na osnovu dostavljenog predmera i predračuna građevinskih radova izvršene stručne kontrole, vrednost radova će iznositi 40.188.000 dinara. I tačka 22. Ovom odlukom se predviđa izvođenje sljedećih radova. Radovi na kabliranju i izradu konstrukcije od nerđajućeg čelika u jezeru sa postavljanjem roto-džetova u vrednosti 7.383.000, izrada napojnog voda za napajanje trafostanice Gondola 1 u vrednosti od 1.214.000, izrada čelične konstrukcije na objektu upravne zgrade Gol Gondola vrednosti 6.618.000, kao i nameštaj za upravnu zgradu God Gondole u vrednosti od 3.707.000, koji bi se finansirali sredstvima investitora Radoja Bojovića iz Krive reke. Pomenuti investitor gradi objekat na kat parceli 4445/54, kome je izvršen obračun na iznos od 18.925.000. Kolika je i vrednost pomenutih radova. Zahvaljujem i otvaram raspravu po svih ovih 5 tačaka. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora LD Inženjering 011. Da li imate protiv? Uzdržan? Ne. Stavljam na glasanje prijedlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima investitora LUS Investment d.o.o. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne.
Prijedlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta, sredstva investitora Stan Projekt d.o. Beograd i MMM Invest Group d.o.b. Da li nam protiv, uzdržan? Stavljam na prijedlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta, sredstva investitora privrednog društva Stan Projekt d.o. Beograd. Da li nam neko protiv, uzdržan? Ne. Stavljam na glasanje prijedlog odluke o dopuni odluke o uređivanju građevinskog zemljišta, sredstva investitora privrednog društva Stan Projekt d.o. Beograd i Jović Milana iz Beograda. Da li ima neko protiv, uzdržan? Ne. Stavljam na glasanje prijedlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta, sredstva investitora Radoja Bojovića iz Krive Reke. Da li ima neko protiv, uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. To je prijedlog rješenja o otuđenju nepokretnosti u javnoj svojini općine Čajetina neposrednom pogodbom radi formiranja građevinske parcele u postupku ozakonjenja objekta Aćimović Milanin iz Krive Reke. Sekretar će dati obrazloženje za ovu i narednu tačku. Za ovu tačku potpuno isti materijal, samo je promenjeno, znači podnosilo zahtjeva nije više Vera Tucović, pošto gospođa živi u Austriji, uzela austrijsko državljanstvo, pored reciprociteta između Srbije i Austrije ne može sticati nepokretnosti u Srbiji i onda je, mislim da je to majka, prešlo na nju, tako da je ostalo rješenje u potpunosti isto i u svim analitičkim tačkama i u svemu. Cena se podigla za 56.000 u odnosu na ono naše prethodno rješenje i ovo je način da mogu da overe taj ugovor kod javnog beležnika. Čudno, nismo znali ni mi, ali će sad uspjeti da reši. Što se tiče sljedeće tačke, ona znači se nalazi treći objekat na krivini puta za Semegnjevo. Sad ćete da vidite, evo ga ovdje. Ovaj objekat radi se znači o odluci, a ne o rješenju, iz prostog razloga što mi otuđujemo ovaj deo zemljišta. Taj otuđeni deo zemljišta je u površini od 389 metara kvadratnih. To je ovo ovdje blizu puta. Ova mi je krivina i put dole za Semegnjevo. Ovo je početak i raskrsnica kružnog puta. Pored toga, ovdje smo mi izgradnjom i planskom saobraćajnicom zakačili 17 metara kvadratnih smo zakačili ovdje. To moramo platiti 603.000, ali kad se sabere pribavljanje i otuđenje i pribavljanje, ova Vukićević Branka iz Novog Beograda će biti obavezni da plati 13.206.000 dinara. Zahvaljujem i otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Ako niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog rješenja o otuđenju nepokretnosti u javnoj svojini općine Čajetina neposrednom pogodbom radi formiranja građevinske parcele u postupku ozakonjenja objekta Aćimović Milanin iz Krive Reke. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje prijedlog odluke o otuđenju nepokretnosti u javnoj svojini općine Čajetina i pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini općine Čajetina neposrednom pogodbom radi ispravke granica katastarskih parcela Vukićević Branki iz Novog Beograda. Pola sata držimo ruku. Što ti ideš ti ranije ruku? Što je rodinu? 19. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Ne, zahvaljujem. Tačka 25 je odbornička pitanja, izvolite. Ako nema odborničkih pitanja, tačka 26 je razno, izvolite imate nekakav razno.
Ako ne, pre nego što zaključim sedmicu, ja bih vas pozvao da u nedjelju uveče na Šumarnom brdu u centru Zlatiboru posjeća manifestaciju predsjedničke vatre Zlatiborske koja se tradicionalno održava 50 ove godine, mislim da ste povodnice dobili. Zahvaljujemo se na jasnom radu i zaključujem 38. sedmicu.